U aktuelnostima predstavljamo vrlo aktivni omladinski krug Nur iz Visokog, čije članove smo posjetili u aneksu Bijele džamije u momentu kada se održavao kurs arapskog jezika. O proteklim i trenutnim aktivnostima govorili su nam članovi omladinskog kruga. Aktivan početak rada omladinskog kruga počeo je otprilike u augustu 2011. godine. Tačno u ovim prostorijama. Nažalost, ove prostorije tada nisu bile ni opremljene, ni sređene za neki adekvatan rad, ali omladinski krug Nur je tada djelovao. Imali smo mnoge aktivnosti, također tada zahvaljujući Harunu Kuloviću, Farsu Htjareviću, Edinu Čehajiću sa tad i današnjim koordinatorom Hafsom Edinove Fendijom Bukvom. Realizovali su mnoge aktivnosti i ideje. Neki od aktivnosti koje ću sada nabrojati su se tada realizovali. Zajednički omladinski iftari, predavanja i druženja, humanitarna akcija Ramazanska solidarnost, gdje je bilo prikupljeno i podijeljeno 250 paketa pomoći, također posjeta starijim slabovidnim osobama. Mi smo dakle počeli sa inicijativom da započnemo sa iftarima i ovim omladinskim druženjima, međutim to je vrlo brzo preraslo na jedan ozbiljniji vid druženja u smislu da smo prešli na, da kažem, kreirali smo sebi viziju da napravimo jedan edukativni program koji je povezan i sa ovim vjerskim programom koji je ranije tu bio, a to se uglavnom tiče znači mjesečnih predavanja koje smo imali, znači tu su uglavnom imali smo predavače kao što su naš Hafiz Safet Halilović, onda smo imali Hafsa Amara Bašića i druge koji su tu prisustvovali. Poslije toga, znači kad smo imali, da kažem, malo drukčije termine, nastojali smo da napravimo neke nove programe tipa druženje sa, imali smo druženje sa ovim mladim učačem Kur'ana Ibrahimom Bilčevićem, tokom kojeg nas je on zapravo ovu našu omladnu ovdje okupljenu oko kruga Nur motivisao na dalji jedan rad i pokazao nam zapravo koliko mladi mogu da učine za sebe u okvirima znači onoga što islam preporučava omladini i općenito znači ljudima. Još jedna od aktivnosti koju želim da spomenem, a koje se dešavaju u omladinskom krugu Nur, jeste i naša suradnja sa grupom za podršku mladih i djece na području općine Visoko. Naši volonteri, koliko imaju vremena, sudjeluju u projektima ove grupe. Prošle sedmice je organizovana konferencija u kulturnom centru Altenda, tako da su i neki od naših volontera učestvovali na u organizaciji te konferencije. Isto tako, trenutno ova grupa obilježava 16 dana aktivizma. U nedjelju je organizovana pričavonica u restoranu Most, tako da bih voljela da pozovem sve naše sugrađane da se pridruže projektima koje organizuje ova grupa, ali isto tako da se pridruže projektima koje organizuje Omladinski krug Nur. Organizovali smo Katir Tesirate, ciklus predavanja uz mnoga omladinska druženja. Također jedna od posebnih projekata jeste projekt čišćenja Harema Bijele džamije, gdje smo osposobili Harem Bijele džamije za klanjanje teravije namaza na otvorenom. I ovo ljeto se klanjalo teravije na otvorenom. Također organizovali su mnogi iftari i u Haremu Bijele džamije te Bajramska sjela i druženja. Tokom Ramazana realizovali smo na poziv inicijativu gospodina Mirsada Šahinovića ispred BZK preporod. Imali smo i sa udruženjem, ovim kulturno-umjetničkim društvom Visoko, imali smo realizovanu akciju, odnosno manifestaciju Visočke Ramazanske noći, tokom kojeg smo ugostili brojne, znači, da kažemo, renomirane predavače koji su držali kratke govore i napravili smo jednu, da kažem, novu manifestaciju tokom Ramazana i možemo reći, možemo biti ponosni znači na posjećenost i na sve ono što se tad desilo. Do same organizacije kursa došlo je već sredinom novembra kada smo se obratili Kulturnom centru Kralj Fahd u Sarajevu. Oni su nam rekli da moramo skupiti barem 15 zainteresovanih kako bi stupili u realizaciju projekta. Na naše iznenađenje prijavilo se na kurs skoro 70 zainteresovanih. Kasnije vremenom kako smo objavili termine smanjio se broj jer ljudima može
možda nisu odgovarali termin, tako da trenutno kurs prohađa 50 polaznika podijeljenih u dvije grupe od po 25 polaznika. Moram da kažem da sam ja jedan od polaznika kursa i jako sam zadovoljna općenito planom i programom kursa. Isto tako voljela bih da spomenim i profesoricu Belmu Manjgo koja nam održava časove. Moram reći da je jako lijepa atmosfera. Imamo stroga pravila, imamo i zadaće, međutim stvarno je prijatno na kursu i dosta stvari smo do sada naučili. Prošlog petka smo bili već na polovini kursa, tako da nam je ostalo još pola i planiramo do kraja godine da privedemo kraju ovaj A0 stepen. Dosta nam se ljudi javilo koji su već imali neko predznanje o, o arapskom jeziku, tako da oni su željeli da pohađaju napredni stepen. Međutim, nismo uspjeli u međuvremenu da organizujemo nikakav napredni stepen, ali sredinom januara, ako Bog da, nastavit će se ovaj kurs A1 stepen, tako da svi oni zainteresovani moći će se prijaviti već sredinom decembra. Tako da poručujem svima da prati naš Facebook profil Omladinski krug NUR i da nam se prijave kada otvorimo prijave za naredni stepen. Isto tako nadam se da ćemo uspjeti organizovati i novi A0 stepen, pa tako oni koji možda sada su propustili priliku, imat će ako Bog da sredinom januara opet priliku da pohađaju kurs arapskog jezika od samog početka. Ovu priliku želim da iskoristim i da se zahvalim našim sponzorima koji već od početka prate naš rad, isto tako nam pružaju materijalnu podršku. Najviše bih voljela da istaknem općinu Visoko i načelnicu Amru Babić, od koje uvijek imamo bezrezervnu podršku i prati naš rad koliko god je u mogućnosti. Trenutno ove prostorije aneksa se koriste svaki dan za mnoge aktivnosti, kako za kurs arapskog jezika, tako za i halke Kur'ana, teđvida, kurs sufari. I moram reći da je načelnica izdvojila određena novčana sredstva za zagrijavanje ovih prostorija, tako da ovim putem joj se zahvaljujem i u svoje ime, a i u ime svih članova Omladinskog kruga NUR. Prvi hadr da je Elif. Idemo sa početnim hadrom. I Brijevk, Mumtaz.